današnji dan. Izgradnjom magistralnog cevovoda od Brajkovca do Kamenara postoje uslovi da posle 12 godina ovo selo bude priključeno na sistem akumulacije ćelije. Koliko će domaćinstava na taj način rešiti problem vodosnabdevanja, to će nam reći naša Vesna Kezović-Miljković, koja se ovog jutra i javlja iz Kruševca. Dobro jutro, Vesna, izvoli. Dobro jutro, Dragana. Završetkom magistralnog cevovoda dugog 3400 metara koji je rađen dve godine, šansu da dobiju ispravnu pijaću vodu dobilo je 106 domaćinstava u selu Kamenare. A ukoliko bude potrebe, to će moći i upola više kuća ako u selu zatreba. No, završetkom ovih radova i njihovim priključivanjem na akumulaciju ćelije, posao na levoj obali Zapadne Morave nije završen. Šta nas tamo još očekuje, reći će nam moj jutrošnji gost, direktor Kruševačkog vodovoda, Vladimir Milosavljević. Dobro jutro. Šta nas čeka na levoj obali narednih dana i godina? Dobro jutro. U naredne dve godine nama je plan da svih preostalih pet sela na levoj obali Zapadne Morave priključimo na centralni sistem vodosnabdevanja jezera Ćelije. Od 2017. godine pa sve do danas intenzivno traju radovi na izgradnji vodovodne mreže, kako magistralnih, tako i sekundarnih vodova i izgradnji magistralnih objekata, rezervara, crpnih stanica, hidrofrskih postrojenja. Do sada je izgrađeno preko 50 km cevovoda i objekti, rezervar, crpna stanica, hidrofrsko postrojenje za selo Kamenare koje smo priključili prošle nedelje, tako da je svih 106 domaćinstava dobilo mogućnost da dobije zdravu pijaću vodu. U narednih dve godine nam je plan da se završe objekti na magistralnim cevovodima i da ostalo pet sela dobiju zdravu pijaću vodu i budu priključeni na naš sistem vodosnabdevanja jezera Ćelije. Na području opštine Kruševac inače 101 naseljeno mesto, 65 je već priključeno na akumulaciju ćelije. Kada možemo očekivati da se svih priključe? Mi intenzivno u prethodne dve godine izvodimo radove na još 13 objekata, to je 13 sela koje nisu priključene na naš sistem vodosnabdevanja. Radovi se izvode paralelno u svim mestima, tako da u naredne tri godine mi očekujemo da sva ova 13 sela budu priključena na naš sistem vodosnabdevanja. A mi se ovoga jutra javljamo sa lokacije na kojoj se gradi fabrika za prečišćavanje otpadnih voda, kapitalna investicija i za vodovod i za grad. Šta grad time dobija? Ovo je stvarno jedna kapitalna investicija. Najveća investicija u našem okrugu, vrednost ove investicije je 24 miliona evra, finansirana sredstvima Nemačke KfW banke u saradnji sa vladom Republike Srbije, gde je iznos kredita 95% otplaćuje vlada Republike Srbije, a 5% kredita vodovod Kruševac. Ovo je stvarno najznačajnija investicija. Rađeno je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda na površini placa od 6 hektara. Ovim grad dobija sigurno rešavanje dugogodišnjeg i višedecenijskog problema prikupljanja i prečišćavanja otpadnih voda, gde će grad Kruševac biti svrstan sigurno u red ekoloških zdravih gradova koji vodi računa o zaštiti životne sredine i rešit će trajno problem prikupljanja i prečišćavanja otpadnih voda. Ogroman je posao. Kada možemo da očekujemo da postrojenje bude u funkciji? Nakon dve godine intenzivnih radova konačno možemo reći da je postrojenje za prikupljanje otpadnih voda završeno. Izgrađeno je svih 41 objekat. Kompletno su završene linije vode, linije mulja, linije gasa. Od svih građevinskih radova ostali su samo sitni zanatski radovi na unutrašnjim delovima objekta, uređenje pristupnih i unutrašnjih saobraćajnica i parterno uređenje placa i objekata. U narednom periodu mi očekujemo da počinjemo sa puštanjem otpadnih voda u sistem, nakon toga sledi period 4 meseca probnog rada i stvarno od marta, kraja marta naredne godine, postrojenje će početi sa radom u svom punom kapacitetu. Hvala vam puno na ovim informacijama. Dragane, eto, Kruševac će zaista od naredne godine s pravom poneti epitet ekološkog grada koji na najsavremeniji način brine o zaštiti životne sredine kada je reč o otpadnim vodama. Toliko za prvo javljanje. Čujemo se nešto posle pola osam. Ponovo pričamo o infrastrukturnim temama, ali sa područja opštine Brus. Hvala vas.